Izborna kampanja u Bosni i Hercegovini formalno nije počela, ali političari za dobijanje podrške naroda već koriste sve resurse. Opozicija u Federaciji Bosne i Hercegovine nedavno je pisala Rejsu islamske zajednice, zabrinuti zbog, kako smatraju, implicitne podrške stranci demokratske akcije i njenom lideru Bakiru Izetbegoviću. Rejs Kavazović se na vjerskom skupu osvrnuo na Izetbegovićevu izjavu o prebrojavanju, koja je izazvala poprilično burnu reakciju javnosti. Da se nismo prebrojavali onda kad je trebalo da se prebrojavamo, ne bismo ovdje danas bili. Ovo mjesto bi bilo u nečim tuđim rukama. Jašta nego ćemo se prebrojavati. Rejs nije imenovao lidera SDA, ali opozicija smatra da bi se tako nešto ipak moglo zaključiti iz njegovog govora. Nije prošlo nezapaženo ni otvaranje benzinske pumpe na Manjači, gdje je počasni gost bio lider SNSD-a Milorad Dodik. Među zvanicama je bilo i 7 sveštenika. Sličnih primjera je mnogo. Radi se o sprezi interesa religijskih i političkih elita u kojima je država u funkciji bukvalno religijskih elita. Naime, religijske zajednice su tobože odvojene od države, ali na način da se upliću u državu. Politikolog Velizar Antić ipak smatra da je pravo i odgovornost vjerskih zajednica da iznose svoje stavove o bitnim društvenim temama, te da se to u demokratskim društvima podrazumijeva. Problem je, kaže, što su političari namirisali uticaj i moć vjerskih zajednica, pa to pokušavaju da iskoriste kako bi stekli što veću podršku u narodu. Ponekada, bilo iz crkava ili vjerskih zajednica, staju na stranu određene političke partije i daju im podršku, mada za takav neki stav nemaju potvrdu, zvaničnu potvrdu, bilo od crkva, bilo od vjerskih zajednica. To nije dobro i to je ono što iskorištavaju političari pre svega u svojim izbornim kampanjama. Vjerske zajednice u Bosni i Hercegovini i zemljama regiona imaju prilično veliki uticaj. Katolička crkva nerijetko je kritikovana da ima možda i presudnu ulogu u određivanju izbornog rezultata u Hrvatskoj, a u pojedinim krugovima kritikovano je i djelovanje Srpske pravoslavne crkve u Srbiji. U Bosni i Hercegovini kritike su uglavnom usmjerene na to da bi njihov uticaj trebalo da se koristi za smirivanje nacionalnih tenzija, te da bi otklon od politike u formalno sekularnoj državi trebalo da bude znatno veći.